Financial Times je razgovarao sa šestoricom dugogodišnjih Putinovih saradnika sa osobama koje su uključene u rusku ratnu kampanju te sa sadašnjim i bivšim visokim zvaničnicima na zapadu i u Ukrajini o tome kako je invazija od početka pošla naopako, a ruski lider pojačao ofenzivu umjesto da prizna greške. Predsjednik Rusije Vladimir Putin rekao je da je Zapad indirektni saučesnik u zločinima Ukrajine. Prema njegovim rečima, Zapad ima jedan cilj – likvidaciju Rusije, piše Reuters. Rusija nije imala drugog izbora nego da uzme u obzir nuklearne sposobnosti NATO-a predvođenog Sjedinjenim Američkim Državama, kojima je glavni cilj poraz Rusije, prenosi TASS.